Priča o Samiru Avdiću, Bošnjaku koji je glavni svjedok srbijanske optužnice protiv Nasera Orića, je velika priča koja ima malu medijsku pažnju. To je zato što se većina medija plaši objave ove nadrealne priče, montaže sudskih procesa. Nakon što je neko tužilaštvo u Bosni i Hercegovini predao tonski zapis telefonskog razgovora Avdića sa Orićem, u kojem paradoksalno Avdić od Orića, kojeg svojim svjedočenjem teško optužuje, traži zaštitu, to baš od njega, i nakon što je CD objavio dio tog telefonskog razgovora, Avdić je nakon još jednog pritiska, pokušaja pritiska u Beogradu, ipak izbačen iz Beograda i na slobodi je. Do njega je došla naša Nena Škrijeljko-Ljenović, koja inače dolazi do onih do kojih je to nemoguće. Samir Avdić je bio najtraženija osoba od hapšenja Nasera Orića u Ženevi. 5 godina bio je pod zaštitom specijalnog tužilaštva za ratne zločine Srbije. Prije 5 godina policija RS-a ga je uhapsila u Bratuncu dok je bio na uslovnoj slobodi. Lice na ruke u policiju, BMW, zeleni i za Beograd. Srbijanskom specijalnom tužilaštvu je navodno dao izjave kojima teško tereti Nasera Orića za navodne zločine. To je nastala frka kad sam ja bio u Biljnom zatvoru. Nisam ja tu izjavu ni imao, nego sam ja dobio izjave od Nebojše Jovanovića tužitelja i od Boška Đukića. U zatvor ja sam dobio papire šta da prepiše. Da prepišem sa papira na papir. Dobijem izjavu ovakvu, ja sad prepisujem novu. Ja pišem pismo. Vidjet ćeš i datim se. Da se skine Nebojša Jovanović sa dužnosti, da ja sa tim nemam ništa. Da se meni tu prijeti, ako ne budeš svjedočio ovo, idiš na robiju. Imam i ovog policajca, potpis tog policajca, kad sam mu ja rekao, ja kažem, ti ćeš mi biti svjedok, pošto je policajac, ti ćeš mi biti svjedok, da ovo nije moje. Kad meni čovjek, onaj policajac, ima baš ono izjavi imen tog policajca. Kad meni kaže, ja sam, kaže, uniforman sa na lice, ja kažem, pa skinuti uniform, pa uđi u sud. Na osnovu izjave za koju Avdić tvrdi da je morao da prepisuje i potpisuje, tužilaštvo Orića kasnije sumnjiči za zločine. Jest, i fataju ga. Ma kako zalazi, Bože, ja bio, ili sam bio u Tuzu, ili sam bio u Konjić polju, nisam niti znam, zalazi, gdje, kako treba. Avdić tvrdi da na njegova pisma nije reagovalo ni tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ni SIPA. Mene nikad niko nije pitao, ni on je 2010. kad sam izašao iz zatvora, hodu SIPU, hodu tužilaštvo, šta je ovo, zašto je ovo, nikad mene niko nije pitao. Pravosudne i policijske institucije u našoj zemlji nisu reagovale, ali zato jeste pravosuđe Srbije. A mene su ukopali 4 čovjeka Bošnjaka koji su došli u Beograd i davali izjavu. Taj prvi čovjek koji je dao izjavu protiv Nasera Orića, Nasera Orić je sam na njegovu izjavu mogao jedno 12-13 godina pravi kazne da dobije. Drugi čovjek iz Bratunca, iz Suhe, jedan kojeg znam ja od rođenja, kad je dao izjavu protiv Nasera i gdje svaku 5., 6. riječ spominjao i moje ime u toj izjavu kad je dao tamo pred u Srbiji, spominje moje ime. E, kad je on počeo moje ime da spominje i još jedan poručnik iz Kragljevode, iz Srebrenice, jel ja imam takav taj papir imam neki da ne smijem ja sad reći njihove svjedoke koji su pod njihovom i sad zaštitom tih ljudi ne smijem mi reći jel dobio bi odmah 5 godina zatvora. Od 3 do 5 godina me kači. 4 svjedoka o kojima govori Avdić su među glavnim svjedocima tužilaštva u predmetu protiv Nasera Orića. Jedan ti je na Iliđi na Otesu. Drugi ti je u Puračiću, treći je preko granice, 4. je tu isto u dijelu federacije u Sarajevo živi. Taj poručnik je sa Naserom možda do sad, možda evo i sad kad ja ovo pričam, možda sidi s njim pije kafu ili sok. O tim istim svjedocima je Avdić govorio i u telefonskom pozivu upućenom Oriću, a koji smo ekskluzivno objavili u CD-u. Avdić tvrdi da ih srbijansko tužilaštvo plaća kako bi bili svjedoci tužilaštva. Znam za trojicu da su po 1000 eura dobili, a znam za jednoga, ne bi ga mogao ja otkriti, tu ću posebno na stranu staviti, koji je imao nagodbu. Imao je sporazum sa jednim tamo tužiocem Vladimirom Vukčevićem, Dragoljubom Stankovićem, imao je sporazum prije ulaska u sudnicu da da izjavu, imao je sporazum za pisanje neke knjige, da neće platiti on knjigu, nego da će on financirati da on napiše sebi neku drugu knjigu. To možete pretpostaviti koja je. Iz Srbije.
Nakon što je ovaj snimak dostavljen sudu Bosne i Hercegovine i objavljen u CD-u, tužitelj tužilaštva Bosne i Hercegovine tek tada ide u Beograd. Avdić svjedoči o njegovom sastanku sa tužiteljima Miroslavom Janjićem iz Bosne i Hercegovine i Vladimirom Vukčevićem iz Srbije. Ja nisam htio da pristanem sa ovim tužiocem što tereti Nasera. Znamo ime žena onaj što tereti. Ja nisam htio pristati da idem da budem svjedok protiv nas. Razumiješ, nisam htio pristati. I onda je tu bila prijetnja, bilo je, o, ti ćeš nauc, ti ćeš, ja kažem, neki idem nauc, ali ja neću. 5 godina sam, garantovao mi je Vladimir Vukčević i Dragoljub Stanković da do 5 godina, ako odbijem njihovu ponudu i ako ne budem svjedok protiv nas. A uzvrat, kako se kaže, uzvrat, ako budem svjedok na Saroviću, i ovaj tužilac, on je dolazio u Beograd kad je donio taj snimak što je Naser od njegov tužilaštvo, on je došao odmah posle 10-15 dana u Beograd. Tamo 99% da će me vratiti u Ameriku, da će dobiti auto i dobiti kuću. Da budem protiv Nasera. A pošto sam ja odbio da budem protiv Nasera, protiv njega da svjedočim na sudu, nisam stio svjedočiti. Onda je ovaj tužitelj rekao, kaže, onda je tevka je zabranjen, kad je čitav život, kaže, u Bosnu, ovdje kaže, ostati, a ja se, kaže, vraćam za Bosnu, kaže, za 15 dana se, kaže, vidimo ovdje, kaže, na ovoj istoj klupi, kaže, ja i ti, žena ti, kaže, donosim ti, kaže, papire, kaže, od 3 neke zapadne zemlje. Znaš, kao, neću ja moći doći vamo, a to je njegova, znaš, priča bila, kao, ne smiješ tamo. To je tužitelj tužilaštva Bosne i Hercegovine. Da, ovaj, što je protiv Nasera, to je. Avdiću nije nuđen samo udoban život, već mnogo više. Navodno, američki pasoš i 800.000 eura, tako tvrdi. Američki pasoš i 800.000 eura na lice mjesta na ruke, keš lova. Zašto ste dobijali to? To ću reći ko me bude pitao. Pa evo, pitam vas kad ja. Budem dobio zaštitu svog naroda i svog tužilaštva. Američki pasoš i 800.000 eura. Samo da biste nekoga okrivili? Samo da završim posao, a mogu sam... Mogao sam taj posao da završim za 1-2,5 sata. Jer sam kažem, Allah malet Bosna, ne treba mi ni Bosna, ni bosanski narod. Ali nisam taj čovjek. 5 godina je Avdić, kako kaže, trpio psihička i fizička maltretiranja. Zvuči nevjerovatno. To će ona najbolje u mene žena reći šta je se jedne noći desilo kad je Vladimir Vukčević došao sa policijom u mom stanu. Šta mi je se sa meni desilo? Šta vam se desilo? Pa dobro, ne bi ja o tome pričao. Otišla mi je ruka ovo. Evo, ova smo 2 prsta slomili. Da bi ja morao potpisati neke papire, ali ja nisam htio potpisati i tako da smije bal dalje odmetiti. Da sam potpisao, tada bi bio Naser u pitanju i bio bi ovaj načelnik što je bio. Šta je bio Hakija Mehlić u Srebrenici? E, njih dvojica bi tad najviše nagrabusla. Samir Avdić je sada u Bosni i Hercegovini. Nakon svih trauma i drama, sasvim regularno su mu vraćeni dokumenti i uz policijsku pratnju je došao do granice Bosne i Hercegovine i ušao u svoju zemlju kao slobodni građanin zajedno sa svojom porodicom. Više ne treba nikome, barem za sada.